Prvi ljudi u Ministarstvu unutrašnjih poslova Republike Srpske i Federacije BiH saglasni su da građani imaju pravo iskazati svoje nezadovoljstvo na demokratski način, ali isto tako napominju da su spremni odgovoriti na bilo koju destrukciju i ugrožavanje lične i društvene imovine te bezbjednosti bilo kojeg pojedinca. Anarhično ponašanje nikome ne donosi ništa dobro, pa ni samim anarhistima, i naše zakonsko pravo i obaveza je da zaštitimo svakog građanina u Republici Srpskoj. Jednoglasno smo iznijeli svoje mišljenje i tu smo se složili svi da svako ima pravo na proteste i na mirne demonstracije. Od građana, obespravljenih radnika, nezaposlenih radnika na birovu, studenata i drugo. Ali ti protesti moraju biti dostojanstveni. Prethodne nemile događaje ne treba vezivati za jedan narod. Oni imaju jednu drugu pozadinu, rekao je direktor policije Federacije BiH Dragan Lukač, te dodao da je najteže prošlo i da je situacija stavljena pod kontrolu. Ja vjerujem da smo mi taj prvi najteži period ili fazu ovog događanja prošli. I mislim da imamo situaciju u kojoj kontroliramo javni red i da bit će ti događanja još u narednom vremenu, ali ne sa ispoljavanjima prije svega rušilačkih, huliganskih, kriminalnih aktivnosti. Učesnici sastanka poručili su da nastavljaju dobru saradnju i razmjenu informacija, te izrazili spremnost da u okviru zakona odgovore na sve vrste opstrukcije u cilju zaštite građana Republike Srpske i Federacije BiH.